Švedskoj, rješeni smo da u naredne 4 godine nasadimo zajedno. To će nam potvrditi Luka Petrović iz Trebinja, koji je nosilac liste za narodno poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Hvala vam, dragi Čaničani, vi ste danas odlučili i ja mislim da je svo pravo Čaniče danas došlo ovdje da pozdravi ubjedljivu pobjedu 2. oktobra Milorada Dodika i Željka Cvijanović. Ja sam mašinski inženjer i nekada sam učio na mašinstvu. Za teška opterećenja vratila se oslanjaju takozvanim tandem uležištenjima. I teška opterećenja mora imati posebne oslonce. Tako Republika Srpska mora imati pobjednički tandem Dodik i Željka da bi mogli nositi opterećenja. Treba nam sigurna Republika Srpska. Treba nam mir. Treba nam snažna Republika Srpska. Treba nam kontakt sa Srbijom, sa Rusijom. Treba nam radna klima. Trebaju nam vrijedni, pošteni, čestiti ljudi. A ne treba nam, ne trebaju nam ljudi koji govore da radimo loše, da nemaju rješenja, nemaju timove, nemaju znanja, ne vole Rusiju, nemaju prijatelja koji bi sada došao na opozicioni skup. I oni sada govore da mi nismo pravi, mi smo pravi, mi treba da vodimo Republiku Srpsku naredne 4 godine. Mi ćemo naravno imati zadataka, veliki zadataka. Treba jačati i unapređivati Republiku Srpsku. Treba nam jaka Narodna skupština sa najvećim brojem poslanika. Treba nam parlament Bosne i Hercegovine da imamo snagu. Snaga je u vama. Vjerovali li ne ovo što je Radovan rekao? Treba obići komšiju i prijatelja i neko ko nije mogao da dođe. Da mu se kaže da snažna poruka iz Čajnića znači sigurnu Republiku Srpsku. Ja čujem malo prije ovdje pričam s ljudima, kažu da jedan odbornik iz SDA vodi Čajniće i upravlja sa politikom Karadžića. Ako je to istina, to ništa ne odudara od Bakira i Šarovića koji također sluša Bakira u Sarajevu. Znači ne možemo to podržati. Vaša pobjeda 2. oktobra znači da idemo u opoziv načelnika opštine u Čajniću. Vi znate da imate snage, imate podršku svima nama koji ćemo biti izabrani koji smo na listama. Vjerujte, i Radovan je rekao o projektima. Zaboravio da pomene jedan koji ćemo raditi naredne godine, a to je hidroelektrana Janjina, gdje želimo da zaposlimo 12 ljudi, da budu Čajničani tu zaposleni. E to je politika SNSD-a. Ono što je važno, da Čajniče pošalje poruku, zajedno sa koalicijnim partnerima koje vidimo ovdje, da Milorad Dodik bude ubjedljivi pobjednik za predsjednika Republike Srpske i da Željka Cvijanović bude ubjedljivi pobjednik za srpskog člana predsjedništva. Željka će biti srpski član predsjedništva, a ne kao na plakatima Mirka Šarovića da bude kandidat za člana predsjedništva. To je ogromna razlika. Njihova ubjedljiva pobjeda znači da je narod stao za njih i da mogu da donose odluke koje će učvrstiti, stabilizovati i unaprijediti Republiku Srpsku. Njima treba podrška u ovim divnim kandidatima. Koga god izaberete, nećete pogriješiti. Dajte Mariji prednost, dajte Milici prednost. Mi smo humani, želimo da imamo snažan tim, svi smo zajedno 2. oktobra, jer volimo Čajniće, jer volimo Srpsku. Živjeli mi!